Za kulinarske specijalitete iz Azije, Houston u Teksasu je savršeno mjesto. Odražava mješavinu azijskih kultura koji žive u okruzima koji čine širi region Houstona. Jedan od njih je prigradski okrug Fort Bend, gdje Azijati čine više od 21% stanovništva. Mislim da ni jedna stranka zaista ne može priuštiti da ignorira azijatsku zajednicu, kaže stanovnica kineskog porijekla. Amerikanci azijskog porijekla su među najbrže rastućim etničkim grupama u Sjedinjenim državama prema podacima popisa stanovništva. Odziv birača među ovom grupom također je zabilježio rekordan porast tokom protekla dva ciklusa predsjedničkih izbora. Predsjednička kandidatkinja demokratske stranke Kamala Harris je svjesna toga i nedavno je objavila dvije reklame usmjerene na Azijate. Više Amerikanaca azijskog porijekla sebe naziva demokratama nego republikancima. Jedan od razloga je jer su više od polovine glasača Amerikanaca azijskog porijekla imigranti. Mislim da Trumpova politika uveliko šteti manjinama, kaže glasačica korejskog porijekla. A lot of his Mnogi njegove politike nisu bile usmjerene samo na ilegalne imigrante iz Meksika ili Južne Amerike, već su ograničavale i legalnu imigraciju, kaže Richard Murray. Ipak istraživanje iz 2024. je pokazalo da se 22% Amerikanaca azijskog porijekla izjašnjavaju kao republikanci. Glasače azijskog porijekla žele manje uplitanja vlade, više slobode i manje poreza, kaže Amerikanac kinijskog porijekla. Istraživanje je također pokazalo da se 31% birača azijskog porijekla izjašnjavaju kao nezavisni. Ali 42% anketiranih kaže da ih nisu kontaktirali politički kandidati ili politička stranka. Daniel Wong, koji je radi u lokalnom izbornom uredu, kaže da su birače azijskog porijekla djelimično odgovorni. Nismo organizirani, ne razumijemo američki politički sistem, zato ne znamo kako bismo zajedno iskoristili svoju energiju ka nekom zajedničkom cilju, kaže Wong. Gotovo 15 miliona Amerikanaca azijskog porijekla ima pravo glasa. Njihovo ujedinjenje je težak zadatak. Tokom posljednjih izbora glasalo ih je blizu 60%. Politički aktivisti kažu da će uspostavljanje odnosa sa novim američkim državljanima azijskog porijekla i njihovo obrazovanje o političkom procesu pomoći da se uključe u taj proces.